Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje dnevne informativne emisije Neoninfo. Općinski načelnik Sad Džafić, sekretar organa uprave Mujoto Sumbegović, te predstavnici vijeća mjesne zajednice na čelu sa predsjednikom Mujom Kadićem danas su na centralnom spomen obrežju Tošićima položili cvijeće i proučili fatihu šehidima i poginulim borcima u povodu dana ove mjesne zajednice. Pandemija je spriječila da se u Tošićima okupimo u većem broju kako bi mještanima predstavili ono što je u proteklom periodu urađeno u njihovoj mjesnoj zajednici, kazao je općinski načelnik Sead Džafić. Gradska pijaca u Kalesiji danas je zvančno počela sa radom. Malo kupaca, mnogo izložene robe i prodavači koji se nadaju boljem u budućem periodu su ono što je označilo današnji početak ponovnog rada. Danas je gradska pijaca u Kalesi zvančno počela sa radom. Iako je i prošle sedmice bilo govora o tome da će početi raditi, direktor komunalnog preduzeća Kalesi Edis Mešić ističe da su htjeli prvo da pripreme prostor te da budu sigurni da su ispoštovane sve procedure za početak rada. Odlukom federalnog štaba o puštanju pijaca u rad uz poštivanje epidemioloških mjera, mi smo se odlučili ovog četvrtka da otvorimo pijacu našu u Kalesiji. Mogli smo to i prošli četvrtak, ali smo ipak odlučili da izvršimo određene pripremne radnje koje su preporučili. Tako da je ovaj petak pijaca krenula sa radom. Bilo je potrebno izvršiti dezinfekciju prostora koji će se koristiti za pijacu, postaviti punktove za dezinfekciju ruku prilikom ulaska u pijacu, osobe koje dolaze, građani, ali i oni prodavači koji rade moraju poštivati mjere koje je preporučila federalni štab. Dakle, to je obaveza nošenja maski, dezinfekcija ruku, držanje distance od 2 metra, nezadržavanje previše u prostoru. Tako da smo mi te mjere ispunili i nadam se da će građani poštivati te naredbe i odluke koje je donio federalni štab. Ulice Kalesije više nisu prazne. Pomalo se život u kalesijskoj općini vraća u normalno stanje. Ipak, prodavači na pijaci nisu zadovoljni sa posjetom pijace, kažu da situacija nije dobra, te se nadaju da će sljedeće sedmice pijaca proći bolje. Laše je bilo kad je bila pijaca, prodavalo se, a kod kuće ništa nije bilo. Niti je ko došlo da troži, a sve moj proizvod, vidjet ću. Sve domaće. Sve domaće moje. Recite mi, evo, koliko vama znači što je pijaca konačno počela? Pa znači, ali eto, loša je pijaca, ali znači, puno mi znači, kako jedva dočekala. Koliko dugo, već godina ovako to? Još je odavno, imao jedno 30 godina. I od jutros niste toliko zadovoljni? Nisam, evo, sve ništa, sve valjalo od kući. Evo, vidi, zelen će propast, sve propadao. Pa poteško je se odrazilo, znate i sam kad od nečega živite i radite, a sve na jednom prestane. Danas ste evo počeli sa radom, jeste li zadovoljni sa odazivom kupaca? Pa mi smo došli, ali nema kupaca, zadovoljni nismo. A šta ćemo, moramo izaći, mi moramo raditi, moramo krenuti, moramo izaći da bi radili, da bi nas narod vidio, da smo došli, da dođu i tako. Nakon što je Federalni štab civilne zaštite donio odluku da ugostiteljski objekti mogu početi sa radom, u baštama ugostiteljskih objekata u Kalesi smo mogli vidjeti i prve goste koji koriste lijepo vrijeme te uživaju u društvu uz kahvu ili druge napitke. U srijedu 20. dana Ramazana izvršena je podjela 35 prehrambenih higijenskih paketa. Znatna količina odjeće ramazanskih lepina i dječjih paketića na području Kamenice. Džemat Vukovije Donje i humanitarna organizacija Emaus pokreću humanitarnu akciju prikupljanja iftara za socijalno ugrožene stanovnike Podrinja povratničkih džemata. Akcija nosi naziv Iftar na kućni prag jer će se isti dostavljati na kućni prag osobama koje su u stanju potrebe, odnosno onima koji su stari, bolesni, a nemaju nikoga svoga. Cijena jednog iftara je 5 konvertibilnih maraka, a uplate možete izvršiti kod Denesa Efendije Habibovića, imama u džematu Vukovije Donje.
u Behram Begovoj medresi Hafiza Zubeda Gobelić okončala je šestogodišnje educiranje i svih kirajeta. Time je stekla zvanje prve žene kura Hafize u Bosni i Hercegovini. Svoj posljednji ispit je položila pred najeminentnijim stručnjakom kirajetske nauke kod nas kura Hafizom Dževadom Šošićem. U Memorijalnom centru Srebrenica Potočar je održan je sastanak rukovodstva organizacionog odbora za obilježavanje 25. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurna zona UN-a Srebrenica iz jula 1995. godine. Na sastanku je donesen zaključak da će se 25. godišnjica genocida biti obilježena 11. jula kako je ranije i planirano. Na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata na koronavirus je testirano 237 osoba i svi su negativni. Trenutno je u karantenu aktivan još jedan pozitivan slučaj, a ukupno je bilo zaraženo 85 osoba. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine primila je ka znanju izvještaj Federalne uprave civilne zaštite o javnim nabavkama izvršenim početkom stanja nesreće. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je pružila podršku radu istražnih organa u vezi slučaja sporne nabavke 100 kineskih respiratora putem preduzeća Srebrena Malina, te je dostavila tužilaštvu Bosne i Hercegovine ovu dokumentaciju, a kojom raspolaže. Ujedinjene nacije predviđaju da će svjetska ekonomija zbog pandemije koronavirusa ove godine zabilježiti pad od 3,2%, što je najveći pad od Velike depresije 1930. godina. U srijedu objavljenom izvještaju UN-a o ekonomskoj situaciji u svijetu navodi se da se očekuje da će COVID-19 umanjiti vrijednost globalne ekonomske proizvodnje za skoro 8,5 milijardi dolara u naredne dvije godine, što znači da će biti poništeni svi dobici stečeni u posljednje 4 godine. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U većem dijelu zemlje vjetar umjerene jačine južnog smjera. Povremeno će biti jakih udara juga. Na sjeveru zemlje vjetar slab sjevernog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 16 stepeni. Na jugu zemlje do 20 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 24 i 29 stepeni. Informacijom o vremenu završili smo i ovo izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Pratite nas ponovo sutra, a ostanite uz ramazanski program Neon Televizije.